Poznati srpski kompozitor i dirigent Vojkan Borisavljević, čija karijera traje više od 5 decenija, preminuo je danas u Beogradu, javile su Večernje novosti. Borisavljević je komponovao više od 500 pesama za najpoznatije tadašnje jugoslovenske pevače Lea Martina, Zdravka Čolića, Đorđa Marjanovića, Mihije Vremovića i mnoge druge. Bio je kompozitor hitova kao što su Odiseja, Ljubav je samo reč, a sad adio. Komponovao je i muziku za brojne televizijske serije i filmove, Sivi dom, Vruć vetar i druge. Za muziku u filmu Lajanje na zvezde nagrađen je Zlatnom mimozom na festivalu jugoslovenskog filma u Herceg Novom 1997. godine.